Mnogi IT-evci danas grade preduzetnički duh. Srećom po vas, tu su mnoge radionice koje će vam pomoći da počnete. Pomoći će vam da uradite evaluaciju svoje ideje, pomoći će vam u prvim koracima i raskrinkati mitove vezane za prvu godinu poslovanja. Jednu ovakvu radionicu vodit će Aleksandar Čičić u Robokit Centru. Moje ime je Čičić Aleksandar, preduzetnik. U Robokicu ću voditi radionicu preduzetništva u Bosni i Hercegovini, kako oblikovati i realizovati poslovnu ideju. Tokom svoje kratke karijere kao preduzetnik realizovao sam uspješno dvije poslovne ideje, jednu agenciju za digitalni marketing i jedan servis za kratkoročno iznajmljivanje apartmana. Tokom radionice preduzetništva u Bosni i Hercegovini fokusirat ćemo se na same početke, na onaj period kada neko tek dobija ideju i želi se baviti preduzetništvom i razmišlja šta je uopšte njemu potrebno kako bi krenuo u realizaciju svoje ideje. Preduzetništvo u Bosni i Hercegovini ima određene specifičnosti i zbog toga različiti treninzi i radionice koji važe na nekom globalnom nivou ovdje padaju u vodu. Kao što kažem, Bosna i Hercegovina ima svoje specifičnosti i kroz ovu radionicu mi ćemo se upravo fokusirati na konkretne primjere. Proći ćemo kroz konkretne propise koji važe u BiH, obratiti pažnju na tržište Bosne i Hercegovine i na neke ključne elemente koji su neophodni kako bi vaša ideja bila pretvorena u kompaniju i kako bi ona uspješno opstala na tržištu. Sama radionica namijenjena je svima starijim od 16 godina koji imaju određenu ideju, koji razmišljaju da se bave preduzetništvom ili onima koji žele da unovče svoje znanje i vještine, a da to ne urade na način da rade za nekog drugog, nego da budu sam svoj gazda, kako se to ovdje kaže. Također, tokom radionice mi ćemo demistifikovati određene mitove koji obavijaju sam taj pojam preduzetništva. Kod nas, nažalost, preduzetnik često ima negativnu konotaciju, ljudi na privrednike i poslodavce gledaju negativno. Na novim generacijama preduzetnika, na nama koji to tek postajemo, je zadatak da promijenimo taj opštenarodni stav. Također, mi ćemo obrađivati konkretne ideje polaznika, šta to jedna ideja mora da posjeduje da bi opstala na tržištu, kako se promovisati na lokalnom tržištu, koje marketing strategije koristiti itd. Cilj je da se polaznici ove radionice obuče, da steknu određena znanja koja će im dalje pomoći u razvoju njihove poslovne ideje. Znači, ova radionica obrađuje sam početak, od momenta kada vi imate želju da budete preduzetnik ili imate neku ideju koju želite realizovati, prolazimo kroz te prve korake. Rad na samoj ideji, oblikovanje, pivotiranje, priča o preduzetništvu i sve do onog momenta kada je ta ideja, tako reći, spremna da se plasira na tržište u nekom svom prvobitnom aspektu. Kada se uopšte želite baviti preduzetništvom, prvi korak jeste da imate poslovnu ideju koju ćete realizovati. Jer ljudi često greše oko te same ideje, smatraju da ako je neka ideja dobra u njihovoj glavi, da će ona automatski osvojiti tržište. Ili nekada čekaju da imaju dobiju ideju da naprave novi Facebook ili Google, pa tek onda će izaći na tržište i početi se baviti preduzetništvom. Oba stava su pogrešna i mi ćemo raditi upravo na tome da ideje koje naši polaznici posjeduju, kako ih mogu prije svega testirati na tržištu bez da odmah osnuju kompaniju, kako da te ideje pivotiraju, odnosno da ih izmijene. I šta to čini pravu ideju? Jedna od stvari jeste da vi proizvod ili uslugu koju planirate plasirati na tržište morate praviti za svoju publiku, odnosno svoje klijente i kupce. Znači, prvi fokus radionice bit će stavljen na samu ideju, na uobličavanje te ideje i stvaranje ideje koja zaista može imati prolaz na tržištu i koja može biti profitabilna. U drugom dijelu radionice radit ćemo na tim nekim mitovima koji su vezani za preduzetništvo, o tome kako to izgleda u realnosti, šta morate učiniti, koje tehnike morate koristiti, prosto šta vi to sve morate znati, posjedovati i učiniti da biste bili uspješan preduzetnik u Bosni i Hercegovini. Kurs preduzetništva u Bosni i Hercegovini počinje 21. augusta, a svi zainteresovani se mogu prijaviti u Robokicu, na društvenim mrežama, sajt, telefon, kako god vam je volja.